premijer Zdravko Krivokapiću u pratnji ministarki Vesne Bratić i Olivere Injac i ministra Vladimira Leposavića položio je vijenac na grob kralja Nikole u crkvi na Ćipuru povodom 100 godina od smrti prvog crnogorskog kralja. Krivokapić je kazao da je ovim činom želio da iskaže veliko poštovanje prema čovjeku koji je bio državnik, ratnik, diplomata, mudrac, pjesnik i nadasve reformator. Za Krivokapića kralj Nikola je bio lider nove vizije Crne Gore. Crna Gora ima koga da slijedi. To je kralj Nikola koji u jednom vremenskom periodu možda svojim bolom u duši ostavio bol u dušama brojnih građana Crne Gore koji dan danas traju. Pa je potreba današnjeg trenutka da ne izdvajamo dijelove koji se odnose na jednu ili drugu stranu, nego da cjelovitim pogledom na način kako je to on znao najbolje da uradi, ujedinimo i pomirimo Crnu Goru time što ćemo istaknuti da je pravda, sloboda i prosperitet evropski put Crne Gore. Ovu poruku nije razumjela grupa od više desetina građana koja se okupila ispred crkve na Ćipuru, protestujući protiv dolaska vladine delegacije. Okupljeni su zviždali i vrijeđali, uzvikujući izdajice, posrbice, četnici. Događaj je obezbjeđivao kordon policije. Zvižduci nisu prestali ni tokom intoniranja himne koju su demonstranti potom sami otpjevali uz još jednu muzičku poruku upućenu vladi. Nakon što je vladina delegacija napustila Cetinje, demonstranti su uklonili vijenac sa groba kralja Nikole i bacili ga na ostatke dvora Ivana Crnojevića.